Stigla je Megalomanija, novi album rock dvojca Gattuso. Nakon sjajnog albuma Gdje idemo, beskompromisni i uporni Gattuso objavili su novi, 4. studijski album. Dobitnici ovogodišnje Fenderove Mega muzike te vlasnici Porina za najbolji album alternativne glazbe donose novu eksploziju odličnih rock pjesama. Uz dvije neočekivane suradnje s Goranom Barom i Sašom Antićem iz TBF-a. Cesta bez kraja, mi bez teksta, kad smo to došli do ovog spaljenog mjesta. Megalomanija, album s kojim ne možete pretjerati. Gattuso.